Caru našemu Bogu, podite poklonimo se i pripadimo Hristu, Caru Bogu našemu. Podite poklonimo se i pripadimo samom Hristu, Caru Bogu našemu. Blagosilje dušo moja Gospode, Gospode Bože moj, uzveličao se jesi veoma, u slavu i veličanstvo obukao se jesi, svetlošću kao haljinom odevaš se, prostireš nebo kao kožu, vodama pokrivaš visine njegove, postavio si oblake za podnože svoje, hodiš na krilima vetrova, ti činiš anđele svojim duhovima i služitelje svoje plamenim ognjem, utvrdio se zemlju na temeljima njenim, neće se pokolebati do veka, bezdan je kao haljina ogrtač njeni, na gorama vode se zaustavljaju, one beže od zapovesti tvoje i uzdrhte od glasa groma tvoga, uzlaze na planine i silaze u doline, na mesto koje si im odredio, granicu si postavio koju neće preći, niti će se vratiti da poplave zemlju. Ti izvodiš izvore u dolinama, između planina protiču vode, one napajaju sve zveri poljske, očekuje jeleni za žeď svoju, ptice nebeske kraj njih se nastanjuju, između stena čuju se glasi njihovi. Napajaš gore sa visina svojih, nasitit će se zemlja od plodova dela tvojih, činiš da trava raste za stoku i zelen na službu ljudima, da proizvedu hleb iz zemlje i hleb srce čoveka ukrepljuje, da uljem ulepša lice svoje i vino veseli srce čoveka, nasitit će se blagom drveće poljsko i kedri levanski koji se zasadio, tamo će ptice gnezda svoja sviti i rodino obitalište predvodi ih. Gore visoke dao si jelenima, stena je pribežište zečevima, stvorio si mesec da pokazuje vreme, sunce pozna da zalazak svoj, prostireš tamu i ponastaje noć i u nju izlaze sve zveri šumske, lavići što riču i grabe i svoju hranu od Boga traže, a kada se sunce rodi skupljaju se i odlaze da legnu legla tvoja svoja. Tad izlazi čovek na delo svoje i na posao svoj do večera. Kako su veličanstvena dela tvoja, Gospode, sve si s premudrošću stvorio. Ispuni se zemlja tvorevine tvoje, eno ga more veliko i prostrano. Tamo su gmizavci kojima broja nema, životinje male i velike. Tamo lađe plove i kit onaj koga si stvorio da se igra u njemu. Sve od tebe očekuje da im daješ hranu na vreme. Kad im dadneš, oni se okupljaju. Kad otvoriš svoju ruku, sve i sva se ispunjuje dobrotom, a kada lice svoje okreneš, smute se kolebaju, kad im oduzmeš dah, oni nestaju, prah se svoj vraćaju. Kad im pošlješ duha tvoga, opet se izgrađuju i tako obnavljaš lice zemlje. Neka je doveka slava Gospodnja, radovaće se Gospod delima svojim. On koji pogleda na zemlju i čini da se trese, koji dotiče gora i one se dime. Pevaću Gospodu u životu mome, psalmopojaću Bogu mome dokle postojim. Njemu će biti ugodna molitva moja i ja ću se radovati Gospodu svome. Neka nestanu sa zemlje bezbožnici, tako da ih više ne bude. Blagosiljaj dušo moja Gospoda, sunce pozna da zalazak svoj, prostireš tamu, nastaje noć. Kako su veličanstvena dela tvoja, Gospode, sve si s premudrošću stvorio. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i veke i vekova vekov. Amin. Aleluja, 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 slava tebi, Bože. Aleluja, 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 slava tebi, Bože. Aleluja, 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 slava tebi, Bože.
me snađe nevolja, zavapih i usliši me. Gospode, izbavi dušu moju od usta nepravednih i od jezika laživoga. Šta će ti se dati i šta će ti se dodati prema jeziku podmuklome? Strela moćnoga su naoštrene kao ugljevlje pustinsko, avaj meni, jer se boravak moj produži, nastanih se u naseljima kidarskim. Dugo tu boravljaše duša moja, sa mrziteljima mira bejah miran, kada im govorih napadah me zaludu. Podigo oči moje na planine, odakle će doći pomoć moja. Pomoć je moja od Gospoda, stvoritelja neba i zemlje. Ne daj nozi tvojoj da se spotiče, niti će zadremati čuvar tvoj. Gle, neće zadremati, niti će zaspati čuvar Izrailjev. Gospod će te sačuvati, Gospod je pokrov tvoj na desnoj ruci tvojoj. Danju te sunce neće opeći, niti mesec noću. Gospod će te sačuvati od svakog zla, sačuvat će dušu tvoju Gospod. Gospod će sačuvati ulazak tvoj, izlazak tvoj od sada i do veka. Obradovah se onima koji mi rekoše, u dom Gospodnji pođemo. Stojahu noge naše na vratima tvojim, Jerusalime. Jerusalim je zidan grad, kao saliven u jednu zgradu, jer tamo iziđuše plemena Gospodnja, svedočanstvo Izrailjevo, da se ispovedaju imenu Gospodnjem. Jer tamo su postavljeni prestoli za sud, prestoli u domu Davidovu. Tražite ono što je za mir Jerusalimu i izobilje neka je onima koji te ljube. Neka bude mir u tvrđavi tvojoj, izobilje u kulama tvojim. Radi braća mojih bližnjih mojih govorih mir za tebe. Radi doma Gospoda Boga našeg iskah dovara tebi. Tebi podigo oči svoje koji živiš na nebu. Gle, kao oči sluge u ruke gospodara svojih, kao oči sluškinje u ruke gospođe svoje, tako su oči naše okrenute ka Gospodu Bogu našem, dokle se ne smiluje na nas. Pomiluj nas, Gospode, pomiluj nas, jer se veoma ispuni smo poniženja. Naročito se ispuni duša naša poruge od uživača i poniženja od gordeljevaca. Da Gospod ne beše sa nama, neka kaže Izrail, da Gospod ne beše sa nama kada ustadoše ljudi na nas, onda bi nas žive progutali kada se razgnjevi jarost njihova na nas, onda bi nas voda potopila, potok bi prošla duša naša, onda bi duša naša prošla vodu bezdan. Blagosloven Gospod koji nas ne dade za lov zubima njihovim. Duša naša kao ptica izbavi se od zamke lovačke, zamka se skruši i mi se izbavismo. Pomoć je naša u ime Gospoda, stvoritelja neba i zemlje. Koji se uzdaju Gospoda kao gora su Sion, neće se pokolebati do veka koji živi u Jerusalimu. Gore su oko njega, a Gospod je oko naroda svoga od sada i do veka. Jer neće ostaviti Gospod štab grešnika na naslađe pravednih, da ne bi pravedni pružili ruke svoje na bezakonje. Učini dobro, Gospode, dobrima i pravima srcem, a one koji skreću u pokvarenost odbacit će Gospod sa činiteljima bezakonja. Mir na Izrailja. Kada vraćaše Gospod roblje Sionsko, beja smo utešeni. Tada se ispuniše radošću usta naša i jezik naš veselja. Tada rekoše u narodima, velike stvari učini Gospod sa njima. Velike stvari učinio Gospod sa nama, posta smo razveseljeni. Povrati, Gospode, roblje naše kao potoke jugovini, koji su sejali u suzama požeće u radosti, idući iđahu i plakahu, bacajući seme svoje, i dolazeći doći će s radošću uzimajući rukoveti svoje. Ako Gospod ne sazida dom, uzalud se trude zidari. Ako Gospod ne sačuva grad, uzalud ne spava čuvar. Uzalud vam je da ranite, ustajete posle sedenja, vi koji jedete hleb bola, kad on ljubljenima svojima dade san. Evo, nasliđe Gospodnje su sinovi, nagrada ploda utrobe. Kao što su strele u ruci Jakoba, tako su sinovi onemoćalih roditelja. Blažen je koji ispuni želju svoju od njih. Oni se neće postidjeti kada govore neprijateljima svojim na vratima grada.
Blaženi svi koji se boje Gospoda, koji hode putevima njegovim. Trudove plodova svojih ješćeš, blažen si i dobro će ti biti. Žena tvoja kao loza plodna u odajama doma tvoga. Sinovi tvoji kao mladice maslinove oko trpeze tvoje. Eto tako će se blagosloviti čovek koji se boji Gospoda. Blagoslovit će se Gospod sa Siona i vidjet ćeš dobra Jerusalimova u sve dane života svoga. I vidjet ćeš sinove sinova svojih, mir na Izraelu. Mnogo puta napadahu me od mladosti moje, neka reče Izrail, mnogo puta napadahu me od mladosti moje i ne nadjačaše me. Na leđima mojim radiše gresnici, produžiše bezakonje svoje. Gospod pravedni saseče vratove grešnika, neka se posrame i povrate nazad svi koji mrze Sion. Neka budu kao trava na krovu koja prave pre no što se istrgne, osuši se kojom ne ispuni ruku svoj žetelac i naruče svoje sabirač rukoveti i ne rekoše prolaznici, blagoslov Gospodnji na vas, blagoslovi smo vas u ime Gospodnje. Gospode, usliši glas moj, neka budu uši tvoje pažljive na glas moljenja moga. Ako na bezakonja budeš gledao, Gospode, ko će opstati, jer je u tebe očišćenje. Radi imena tvoga potrpe, Gospode, potrpe duša moja na reč tvoju. Pouzda se duša moja na Gospoda, od straže jutarnje do noći, od straže jutarnje da se uzda Izrail na Gospoda, jer je u Gospoda milost i mnogo je u njega izbavljenje i on će izbaviti Izrailja od svih bezakonja njegovih. Gospode, ne ponese se srce moje, niti se uznesoše oči moje, niti hodih među velikima, niti udivljenima iznad mene. Da li ne mišljak smireno, nego uzdigo dušu moju kao dete, odojeno ka materi svojoj, dokle ne uzvratiš duši mojoj, neka se uzda Izrail na Gospoda od sada i do veka. Opomeni se, Gospode, Davida i sve krotosti njegove i kako se zakle Gospodu, zavetova se Bogu Jakovljevom, ako ću ući u naselje doma svoga, ako ću izaći na odar postelje svoje, ako ću dati san očima mojim i trepavicama mojim dremanje i počinak obrazima mojim, dokle ne nađe mesto Gospodu, naselje Bogu Jakovljevom. Evo, čusmo za njega, za kovča Gospodnji u Efrati, nađu smo ga na poljima Dubrave Karijatsko-Jeremske, ući ćemo u naselje njegova, poklonit ćemo se na mestu gde stajahu noge njegove. Ustani, Gospode, u počinak tvoj, ti i kovčeg svetinje tvoje. Sveštenici će se tvoji obući u pravdu, prepodobni tvoji obradovać se. Radi Davida sluge tvoga ne odvrati lice od pomazanika tvoga. Zakle se Gospod Davidu istinom i neće se odreći nje. Od ploda utrobe tvoje posadit ću na prestolu tvome, ako sačuvaju sinovi tvoj zavet moj i svedočanstva moja ova, koja ću ih naučiti i sinovi njihovi do veka sedeće na prestolu tvome. Jer je izabrao Gospod Sion, izvoleo ga je za obitalište sebi. On je počivalište moje u vek veka, ovde ću nastaniti jer njega izabrah. Lov njegov blagosiljeću, blagoslovit ću siromahe njegove, nasjetit ću hlebovima, sveštenike njegove obući ću spasenje, prepodobni njegovi radošće obradovat se. Tamo ću uzdignuti moć Davidu, pripremit ću svetilnik pomazaniku mome, neprijatelje njegove obući ću sramotu, a na njemu će procvetati svetinja moja. Gle, šta je dobro ili šta je krasno nego da braća žive zajedno, kao Miro na glavu koji silazi na bradu Aronovu, koji silazi na krajeve odežde njegove, kao rosa aeromska koja silazi na gore Sionske, jer tamo zapovedi Gospod blagoslovi život do veka. Evo sada blagosiljajte Gospoda sve sluge Gospodnje koji stojite u hramu Gospodnjem u dvorima doma Boga našega. U noćima uzdignite ruke svoje ka svetinji, blagoslovite Gospoda, blagoslovit ćete Gospod sa Siona koji je stvorio nebo i zemlju. Amen.
govoreše na putu. Evo uzlazimo u Jerusalim i predaće se Sin čovečiji kao što je pisano za njega. Hodite dakle mi, očišćeni mislima, pratimo ga i sarastimo se sa njim i umrtvimo njega radi života uživanja, da bi i uživali sa njim i čuli ga kako viče. Neću više ići u zemaljski Jerusalim da bi stradao, nego ushodim ka Ocu mome i Ocu vašem i Bogu mome i Bogu vašem i uzneću vas sa sobom u gornji Jerusalim u Carstvo nebesko. Dostigavši verni spasonosno stradanje Hrista Boga, ne izrecimo njegovo dugotrpljenje, proslavimo, da bi milosrđem svojim vaskrsao i nas, umrtvljene grehom kao dobar i čovekoljubiv. Gospode, koji ideš na stradanje, utvrđujući svoje učenike, govorio si, uzevši ih nasamo, kako se ne sjećate mojih reči koje sam ranije rekao vama, da ni jedan prorok ne može, kao što je pisano, sem u Jerusalimu biti ubijen. Sada je dakle vreme nastalo za koje sam vam rekao, jer ovo predajem se u ruke grešnika da budem porugan, koji će me i na krst prikovati i grobu predati, omrznutog smatrat će me kao mrtva, ipak ne bojte se, jer ću tridnevan vaskrsnuti na radost vernih i život večni. Gospode, tajna neizrecivog Tvoga domostroja, ne budeći dovoljna materi sinova Zavedejevih, moljaše te da počast vremena carstva daruješ deci njenoj, no umjesto toga čašu smrti da će morati piti, rekao si i obećao prijateljima svojim čašu koju ćeš pre njih i sam ispiti, čašu očišćenja grehova, toga radi kličemo ti spasenje duša naših, slava tebi. Gospode, učeći svoje učenike da razmišljaju o najsavršenijim stvarima, govorio si im da ne budu kao neznabošci u vladanju nad najtežim stvarima, jer neće biti tako vama, mojim učenicima, jer hoteći siromah sam. Prvi, dakle, među vama da bude svima sluga, a onaj koji vlada kao počinjeni, a prvoizabrani kao poslednji. Jer i sam dođe da Adamu osiromašenom poslužim i dušu moju dadam za izbavljanje mnogih koji mi kliču slava tebi. Pobojavši se, braćo, strašne pretnje, sasušenoj smokvi zbog nerodstva, plodove dostojne pokajanja prinesimo Hristu, koji nam daruje veliku milost. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Drugu Evu, Egipćanku, našavši Satana pomoću laskavih reči, hitao je da saplete Josifa, no on, ostavivši haljinu, izbeže greh, iako nag ne stiđaše se kao prvozdani pre prestupa, njegovim molitvama, Hriste, pomiluj nas. Svetlosti tiha, svete slave besmrtnoga Oca nebeskoga, svetoga, blaženoga Isuse Hriste, došavši na zapad sunca, videvši svetlost večernju, pevamo Oca, Sina i Svetoga Duha Boga. Dostojan si u sva vremena da pevan budeš glasima svetim, Sine Božji koji život daješ, zato te svet slavi. Blagoslovio te Gospod sa Siona i da vidiš dobro Jerusalimu. Blaženi su svi koji se boje Gospoda, koji idu njegovim putevima. Čitanje iz knjiga Izlaska. Ovo su imena Izraeljevih sinova koji dođuše u Egipat sa svojim ocem Jakovom. Svaki dođe sa svojom porodicom: Ruvim, Simeon, Levije, Juda, Isahar, Zavulon i Venijamin, Dan i Naftali, Gad i Asir, a Josif beše u Egiptu. U svemu Jakovljevih potomaka beše 75 duša. Josif je umro, pomreše i sva njegova braća i sav onaj naraštaj, a potomci Izraeljevi se narodiše i namnožiše, napredovaše i silno ojačaše, tako da ih je zemlja bila puna. Međutim,
U Egiptu zavlada novi vladar koji nije poznavao Josifa. On reče svom narodu: gle, pleme Izraeljevih potomaka posta brojni narod i moćniji od nas. Hajde da ih nadmudrimo da se više ne množe i da se u slučaju rata ne pridruže našim neprijateljima. Mogu da okrenu oružje protiv nas i odu iz zemlje. Stoga im postaviše radne nadzornike da ih satiru u teškim radovima. Tako podigoše faraonu utvrđene gradove, Pitom i Ramesu, i on koji se zove Iliopolijos. Ali što su ih više tlačili, oni su se još više množili i jačali, tako da su se Egipćani grozili sinova Izraeljevih. Egipćani su silom ugnjetavali sinove Izraeljeve, zagorčavali im život teškim radovima. Pravili su kal i opeke, radili sve poljske poslove i na svakovrsne radove su ih prisiljavali. Najzad se egipatski vladar obrati jevrejskim babicama. Jedna se zvala Safora, a druga Fuva, i reče: kada jevrejkama pomažete pri porođaju, ako se rodi muško, ubite ga, ako je pak žensko, neka živi. Ali babice su se bojale Boga i ne učiniše kako im je naredio egipatski vladar, nego su mušku decu ostavljali u životu. Potom egipatski vladar pozvao babice i upita ih: zašto ste tako postupili i ostavljali u životu mušku decu? Babice odgovoriše faraonu: jevrejke nisu kao egipatske žene, one rađaju pre no što im dođe babica. Tako oni i dalje rađaju. Bog je to babicama za dobro primio, a narod se množio i veoma snažio. Blagoslovili smo vas imenom Gospodnjim. Čitanje iz knjige o Jovu. U zemlji Usu beše čovek po imenu Jov. Bio je to istinit, neporočan, pravedan i pobožan čovek koji se klonio svega što je zlo. Rodilo mu se 7 sinova i 3 kćeri. Stoke je imao 7.000 ovaca, 3.000 kamila, 500 jarmova volova, 500 magaraca na paši i veoma mnogo čeljadi, a velika su bila njegova dela na zemlji. Taj čovek je bio najblagorodniji od onih što žive na istoku. Njegovi sinovi su se sastajali i priređivali gozbe svaki u svoj dan. Pozivali su i svoje 3 sestre da jedu i piju sa njima. Kada bi se svršili dani gozbe, Jov bi ih pozvao i vršio očišćenje nad njima. Ustao je rano ujutru i prinosio žrtve paljenice za svakoga od njih i jedno telo za grehe za njihove duše. Jov je govorio: možda su moji sinovi nešto zlo pomislili protiv Boga. Tako je Jov to učinio svaki put. Jednoga dana dođuše Božji anđeli da stanu pred Gospoda i đavo dođe sa njima. Gospod pak upita đavola: otkuda si došao? Đavo odgovori Gospodu: obišao sam zemlju i prošao sve pod nebom, te dođem. Zatim mu Gospod reče: jesi li zapazio moga slugu Jova? Niko na zemlji nije mu ravan, jer je neporočan, istinit i pobožan čovek koji se kloni svega što je zlo. Na to đavo odgovori i reče pred Gospodom: zar Jov uzalud poštuje Boga? Zar ti svoju ruku i dirni sve što on ima, pa će te u lice prokleti? Tada Gospod reče đavolu: evo, sve što on ima u tvoju ruku dajem, samo njega se ne dotiče. I đavo ode od Gospoda. Rozjejanie ruku
Hristos,
koju sam to i ja. Još želi da ovo samo preko teologe i ovo samo časa preko koje se boli, prosto se čine koje potreći nekog dana. Učina reći da ovo sve se sa otkrivim osoba da se ovo suprotni krezi, preci dana koje potreći i greko uđe u veći amin. Ime da nas ime Bože da pušti da krajnje mreže koje i neće da ti taj nekretima koji neće da cijeli prvi su razum i stvoran te pomenje i poslovni svaca Bome. Neki prišeli se dana koje nego da sude na osobu da istine i učitela. Amin.
Pravi naše se liturgije samo